za licenciju ovog prvog ozbiljnog napada i velike prilike. Au, kako je ovo bilo šansa za Vasilija Janjića, neko je probio Janjić, prvo je Đurovića centrirao, evo šansa za Sinđovića. Lišćevića. Sredinu, klizan je teren. Lišćevića, odnosno Sinđovića. Lišćevića. Vigrujemo Jovanovića. Stepanovića, centrašnog Stepanovića, oko Petelcu, Ivica Jovanović je tamo, nema gola. Greško ovdje je načinio. Pokušaj na suprotnoj strani. Ovo je bio lepo. 10. minut. Petelcu. Branio se Tranber, je tako izgledao. Još prije nekoliko minuta i da se u polovini Trajala. Janjića će koncentrirati. Solo prodor Janjić, dobro je probio, sada levo logično. Ostao ka Ivanoviću. Šestne bok će biti nastavljen. I više će da bude sreći. Loša serija. Distance. Trajala. Janjića, igao je dobro loptu, da se bi možda i predug for ipak šutirao. Stepanović je kao Stepanović. Tanković je u Janjića. Žira je njegov kvalitet. Janjić centrirao je. Probao je glavom Ivanović. Ovo je bila jako dobra šansa. Ništa od Vojca. Najbolju odbranu u ligi. Samo 8 trenirano. Vidimo što može Milisanović, traži prostor za šut. Milisanović, probao je lepo. Jedina razlika kad praviš deo moraš. Verovatno, gornji, desni. Jedno što ti kažem da je... Prije prošlo, evo Jovanovića, šansa je za traj, ali Jovanović nema gola. Savladan je bio trkulja u jedne greške. Za traj, nije iskorišćena sa Milisanovićom, potom Petercu. Čini mi se... Milisavljević, Stepanović je na desnom strani, probao je. Najnebitnija, kao nauka, najbitnija. Ili kao izvučio se naš, moramo streamujem, jer ga nemojemo. O, koja barina. Lovičevića. Al kopa, to je tu. Stepanović, više kontakata na malom prostoru, šutirat će Stepanović. Znači, mislim, njegov cel je bio precizan. Nije bio fal. Prekršaja nije bio. Brz napad traja, Jovanović čeka loptu, će dočekati, ko će? Milisavljević je prve lopte, centrirao je, krenuo je preko loptu, Peterac. Janjić, dobio je dobru loptu Janjić, evo u kaznenom prostoru. Šanse za Sinđelić, ali tek sada udarac, ranije, sve ovde je bilo čisto, preko linijom, jedan od igrača Trajala je. Istekao je minut za nadoknadu i verujem da je ovo sve što smo videli, dakle u prvom polovremenu, dakle Trajal 0, Sinđelić 0, posle prvog polovremena meča 18. kola. Trajala je zimni igrač igrač sa brojem 32, Petrović Igor, u meča njega je ušao igrač sa brojem 2, Milosavljević, nema... Janjić, on će probati centra. Stepanović je želiti, ali iz tri igrača Sinđelića pored njega. Stepanović je... Ja sam naglasio za domaću ekipu. Milisavljević je...
Sveće na lopta, Nedić. Milisavljević. Robio je Milisavljević i Jovanović u sredini. Uključio se i Stepanovića. Na subotnoj strani evo Stepanović, ovo je dobar napad Trajala. Stepanović traži prostor za šut. Sve je bilo dobro, sem završnice. Robio je Đurović, nismo ga videli. Tu, možda iz vrata, Savjevića, pobjeda Mare Đurović, ili će žuti karton. Jovanović. Stepanović čeka loptu. Jovanović Tomoševac. Liščević. Vajan. Ovo se snašao. Sada Stepanović koji je Vajan. Evo šanse Vajan. 1-0. 66. minut. Au, kakav. Stepanović tamo smirio loptu. Mišević već preti Sinđević na suprotnoj strani. Pokušaj napad, ne, nastavljena je akcija gostu. Miševac, izmjera za Sinđević, iz igra je izašao igra sa brojem 6. Đurić, ovo je možda dobar napad Sinđevića. Evo šanse za udar. Sve je bilo dobro. Ivanović, uš, nije prošao. Šajaniće, onovo Janić, ovo je dobra šansa, jedanje! 86. minut. 86. minut. Nije li Savljević, Gašić je tamo. Samo rapad. Rekaš da je daleko da baci loptu očito. Savljević, Đurović, Stepanović pustio, Mili Savljević iz blokina. Đurić. Zavitavljen je ovaj napad Sinđevića, puno očekivati inicijativu Trajala do kraja meča. Lepo je spustio Vajan, ovo je 2-1! Mili Savljević je šutirao, kao je! Đurović je ušao u ukazanom prostoru, šutirao je odbijena lopta Stepanović. Pozicija je bila dobra. Kupekđića. Kupekđića. Levom mogu podržati loptu. Gašić, Cakić. Branković. Branković, evo Janjić. Janjić. Nije centrirao, već je slobodio čuvara Janjić u peterac. Ima li gola? Petom je probao jedan od igrača Sinđevića. Hrabri je sebe Gašić.